stupnja. Među ostalim i u vizualni identitet 22 marine duž Jadrana. Dorina Tikvicki. ACIEV lanac Marina lani je ostvario 178 milijuna kuna ukupnih prihoda. To je za 3,6 milijuna ili 12% bolje u odnosu na godinu prije. Započeto je i nekoliko velikih projekata koji će se dovršiti u 2015. Direktorica korporativnih komunikacija Gracija Krajner. Prvi veliki projekt je otvaranje gradilišta nove ACIEV Marine koja će nositi ime Veljka Barbjerija, osnivača ACIEV-a u Dubrovačko-neretvanskoj